Privredno društvo Slobodna zona iz Vranja potpisalo je ugovor sa italijanskom fabrikom nameštaja Top Sofa i time dobilo svog prvog korisnika u njihovom sistemu još od formiranja 2013. godine. Potpisivanje u maloj sali Skupštine grada obavljeno je uz prisustvo gradonačelnika doktora Slobodana Milenkovića, generalnog direktora Top Sofe Roberta Siviera i njenog menadžera Maje Siviero, kao i direktora Slobodne zone Gorana Živkovića. Iako je zakonom o budžetskim sistemima predviđeno da se Slobodna zona finansira iz sobstvenih sredstava, po odobrenju Ministarstva financija ovo privredno društvo finansijski će biti podržano iz gradskog budžeta još ove godine. Ovaj ugovor predstavlja pozitivan signal za buduće investitore, a u korist same Slobodne zone. U Beogradu je juče potpisan ugovor o sufinansiranju projekta građevinski radovi na objektu Sigurne kuće u Vranju u iznosu od 810.000 dinara. Ugovor su potpisali predstavnici Odbora za ljudska prava Vranje, čiji je projekat podržan u okviru javnog konkursa Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i u okviru aktivnosti Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Projekat je jedan od 10 podržanih u Srbiji, a predviđa sređivanje zgrade i dvorišta regionalne sigurne kuće koja je dostupna ženama i deci žrtvama nasilja. Takođe, juče u Vranju Chris O'Brien, major američke vojske, sa saradnicima obišao je sigurnu kuću, za čiju je izgradnju evropska komanda izdvojila deo sredstava. Sastanku su prisustvovali Danijela Milosavljević, gradska većnica za socijalnu politiku, i Dejana Bogdanović, direktorka Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite. Do prve mini gitarijade u Vranju, koja će biti održana na terenima sportskog centra, ostalo je još desetak dana, a prijava zainteresovanih bendova trajeće do 27. maja. Festival rock zvuka, koji je osmišljen kao predkvalifikaciono takmičenje neafirmisanih bendova za 51. gitarijadu u Zaječaru, biće održano 2. juna sa početkom u 20 časova. Iz organizacionog odbora poručuju da su na poslednjoj sednici utvrđeni detalji propratnog događaja u vidu defilea bajkera iz motokluba Free Bikers. Osim takmičarskog, publika će moći da uživa i u revijalnom delu u kome će nastupiti popularni sastav Neverne bebe. Glavni organizator ove manifestacije je Udruženje Gitarijada Fest u saradnji sa lokalnom samoupravom, dok je realizator turistička organizacija grada Vranja. Na republičkom takmičenju iz fizike učenik prvog razreda srednje medicinske škole dr. Izabela M. Slihaton Mihajlo Bencun osvojio je 3. mesto. Bencun je učestvovao i na republičkom takmičenju iz hemije, on se jedini iz Pčinskog okruga plasirao u 2. krug. Učenici ove škole postigli su značajne uspehe na takmičenjima iz latinskog jezika, anatomije i fiziologije i zdravstvene nege. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju danas praznik posvećen Svetom Ćirilu i Metodiju. Ćirilo i Metodije bili su grčka braća iz Soluna koji su širili pismenost i hrišćanstvo među Slovenima u Velikomoravskoj kneževini i Panoniji u 9. veku. Svojim radom oni su pomagali kulturni napredak Slovena, zbog čega su ostali upamćeni kao slovenski apostoli. Praznik je u crkvenom kalendaru obeležen crvenim slovom. Na stadionu Jumka u Vranju odigrana je prijateljska utakmica između Vranjskog Dinama i Kruševačkog Trajala. Utakmica je završena izjednačenim rezultatom 1:1. Kruševački Trajal nedavno je ušao u Srpsku ligu, dok je Vranjski Dinamo na 8. poziciji na tabeli Prve lige Srbije. Gol za Dinamo postigao je Momčilo Mladenović, dok je za Trajal gol dao Milan Nikolić. Utakmici je prisustvovao i predsednik fudbalskog kluba Trajal iz Kruševca Vladan Gašić. Do petka ćemo biti pod uticajem vlažnog i nestabilnog vazduha, pa nas očekuje i takvo vreme. Danas uglavnom promenljivo sa kišom. Temperatura od 11 do 20 stepeni Celzijusovih.